u krivičnim delima sa maloletnim učiniocima često se javljaju elementi nasilja i razbojništva, a sve češće su maloletnici uključeni u proizvodnju i promet opojnih droga. U Jablaničkom okrugu od 704 rezultata testiranja na virus korona sa pozitivnim nalazom 142. Nakon pune dve godine u hramu Svetog Simeona Mirotočivog u Dubočici završeni podopolagački radovi sa finalnom izradom mozaika od 5 vrsta mermera. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. U krivičnim delima sa maloletnim učiniocima često se javljaju elementi nasilja i razbojništva, a sve češće su maloletnici uključeni u proizvodnju i promet opojnih droga. Ovo je rečeno prilikom potpisivanja protokola o saradnji u oblasti realizacije vaspitnih naloga kao alternativne mere zaštite dece i mladih sa problemima u ponašanju. Protokol je danas u Leskovcu potpisan između predstavnika Višeg suda, Višeg javnog tužioca, Leskovačkog kulturnog centra, javno-komunalnog preduzeća Komunalac i Centra za socijalni rad. To praktično znači da će prema zakonu o maloletnim učiniocima krivičnog dela, ukoliko je u pitanju lakše krivično delo za koje je predviđena novčana ili kazna zatvora do 5 godina, određeno maloletno lice po nalogu Višeg suda ili tužilaštva biti angažovano za rad u Leskovačkom kulturnom centru i Komunalcu. Bioskopskoj sali da pomaže oko cepanja karata ili da radi u javnom komunalnom preduzeću na poslovima uređenja parka ili nekih, naravno, onih poslova za šta će saglasnost pre svega dati njihovi roditelji i naravno saglasnost dati organ starateljstva, odnosno voditelj slučaja organu starateljstva koji će tog maloletnika da prati da li je ta alternativna sankcija dala, da kažem, alternativnu meru da se to njegovo devijantno ponašanje u budućnosti ne bi ponavljalo. Ukoliko roditelji, staratelji ili maloletna lica nisu saglasni sa izricanjem vaspitnog naloga, krivični postupak se nastavlja. Prema statističkim podacima Centra za socijalni rad, na godišnjem nivou broj maloletnih izvršioca krivičnih dela je 80, a vaspitni nalog mogao bi da se izrekne u 20 do 30 slučajeva. Nama ovaj postupak odgovara u smislu smanjenja troškova krivičnog postupka, jer troškovi krivičnog postupka u maloletničkim predmetima se uvek isplaćuju iz budžetskih sredstava. U ovom delu se ne bi onda koristila budžetska sredstva za angažovanje branilaca, eventualno veštaka itd. A efekat bi bio, znači, čak i za maloletnika bolji, znači, i za društvenu zajednicu, tako da je značaj upravo sada imamo mogućnost da te sankcije primenimo. Do sada nismo imali institucije sa kojima možemo te sankcije, da primenimo, gde treba realizovati te posebne vaspitne mere. Predsednik Višeg suda istakao je i da se priroda maloletničkih krivičnih dela u poslednjih 10 godina značajno izmenila. Kada sam ja počinio, znači pre 32 godine, to su bila lakša dela, sitna krađa, krađe bicikle, dela sa elementima nasilja, razbojništvo, razbojnička krađa, to mislim da nije bilo do pre možda 10 godina. Sada su pade da... Radio sam do pre dve godine, nisam postao predsednik i bio sam i sudija za maloletnike. Sada je sigurno 20% krivičnih dela koje vrši maloletnici s elementima nasilja. Čak imamo razbojničke krađe, čak u zadnje vreme imamo maloletnike koji se bave nedozvoljenom proizvodnjom i prodajom opojnih droga, što je bilo nezamislivo. Praćenje realizacije vaspitnog naloga vršit će Centar za socijalni rad. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu po nalogu nadležnog tužilaštva podneće krivičnu prijavu protiv 18-godišnjaka iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila, navodi se u saopštenju Policijske uprave Leskovac. On je, kako se sumnja, 22. oktobra ove godine ušao u jugo 77-godišnjeg muškarca, parkiran ispred jedne zgrade u Leskovcu, startovao ga i odvezao se. Sumnja se da je potom, tokom noći, udario u drugi automobil kojim je upravljao 20-godišnji mladić i pešice pobegao. U ovoj nezgodi niko nije povređen. U Zavod za javno zdravlje Leskovac za Jablanički okrug stigla su 704 rezultata testiranja na virus korona, od kojih su 142 sa pozitivnim nalazom.
Od ovog broja 97 osoba iz Leskovca, 15 iz Medveđe, 13 iz Vlasotinca, 12 iz Lebana i 5 osoba iz Bojnika. U strukturi novoobolelih ima 53 zaposlena lica, 36 nezaposlenih, 35 penzionera, 11 učenika, 6 deteta starosti do 6 godina i jednog studenta. Iako je na području našeg okruga primećen manji broj novoobolelih od koronavirusa u odnosu na prethodne dane, u Leskovačkoj COVID bolnici i danas su zabeležena dva smrtna ishoda. Reč je o pacijentima starosti 76 i 74 godine iz Leskovca i Bojnika. U ovoj ustanovi na lečenju je 178 osoba, od toga 122 iz Leskovca. Prema poslednjim informacijama, bilo je 18 prijema i 13 otpusta. Nakon pune dve godine u hramu Svetog Simeona Mirotočivog u Dubočici završeni su podopolagački radovi sa finalnom izradom mozaika od 5 vrsta mermera. Ovu svetinju posjetili su episkop Niški Arsenije, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović i sveštenstvo Leskovačke crkve. Kako je najavljeno, bogosluženje u ovoj svetinji počeće od 1. decembra ove godine. U osnovi poda, koji je urađen po projektu Dimitrija Marinkovića, arhitekte iz Pančeva, nalaze se detalji iz narodnih rukotvorina i nošnji naroda na jugu Srbije. Pre postavljanja mermerne podloge bilo je neophodno izraditi podno grejanje i betonsku košuljicu. Ovom prilikom bilo je reči i o drugim radovima, nakon čije realizacije će crkva Svetog Simeona Mirotočivog u Dubočici, kako je rekao vladika Arsenije, služiti za ponos svim građanima Leskovca. Ono što je sledeće u planu da se radi jeste oltarski deo, ikonostas, častna trpeza, gornje mesto, dakle sve će biti urađeno od kamena po projektu gospodina Dimitrija Marinkovića, naravno uz naše sugestije i moj blagoslov. Dalje ćemo nastaviti dakle sa uređenjem enterijera ovoga hrama i naravno, kao što je pomenuo gospodin gradonačelnik, i parterno uređenje oko hrama. On je istakao činjenicu da bez podrške grada projekat izrade poda u crkvi u Dubočici ne bi bilo moguće realizovati. Želeo bih da iskažem svoju zahvalnost gradu Leskovcu na čelu sa gospodinom gradonačelnikom, gospodinom Cvetanovićem. Čuli ste o kojim materijalnim sredstvima je reč, koliko je sve to koštalo. Ni bez pomoći grada Leskovca sami svojim snagama ne bismo mogli ovo da privedemo kraju. Postavljanje mermerne podloge na površini od 285 metara kvadratnih, za šta je iz gradske kase izdvojeno 10,7 miliona dinara, samo je deo ulaganja u crkvu Svetog Simeona Mirotočivog, za čije uređenje je iz budžeta grada Leskovca do sada uloženo oko 34,2 miliona dinara. Za narednu 2022. godinu u planu je dodatno ulaganje od 11 miliona dinara. Kroz program razvoja verskog turizma, lokalna samouprava Leskovca je od početka 2013. godine u crkve i manastire uložila 51 milion dinara i 700 hiljada dinara. Naglasio bih sumu od 13 miliona dinara u vreme kada sam imao odgovornost na poziciji predsednika Skupštine. Izgradnjom ovog divnog hrama, posvećenog Svetom Simeonu Mirotočivom, započeta je 2005. godine. Zbog nedostataka sredstava, izgradnja je prekinuta. Nastavak izgradnje ponovo je pokrenut kada sam preuzeo svojim timom odgovornost 2014. godine, kada su otpočeli radovi na izgradnji krova i fasade. Episkop Niški Arsenije ovom prilikom osvrnuo se i na stanje ostalih svetinja na području Jablaničkog okruga, među kojima one u seoskim sredinama gde je opao broj stanovnika zahtevaju sanaciju. Ja ću pomenuti Obraždu i Prekopčelicu. To su dve crkve kojima treba hitna sanacija u Jablaničkom okrugu. Te crkve mogu dve da izdvojim i tu ćemo sad verovatno, čim budemo mogli, vremenski uslovi budu dozvolili da krenemo sa radovima. Paralelno sa radovima na hramu Svetog Simeona Mirotočivog počeli su radovi na energetskoj sanaciji konaka crkve Svete Trojice u Leskovcu. Njihova vrednost je 2,7 miliona dinara, a rok za završetak druga polovina decembra.
U Vranjskoj ulici u naselju Bobište počeli su radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže u dužini od 540 metara, za koje iz gradske kase opredeljena suma od 6 miliona dinara. Na konferenciji za novinare održanoj ovim povodom najavljeno je da će ubrzo početi radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže dužine 200 metara u Boračkoj ulici u istom naselju. Na postojećoj mreži staroj više od 30 godina dolazilo je do čestih havarija, zbog čega je bilo onemogućeno adekvatno snabdevanje meštana ovog naselja. Ugradiće se polijetilenske cevi velike gustine, spajanje cevi se vrši elektrofuzijono i izbjegavaju se ovim elektrofuzijonim zavarivanjem i ugradnjom teleskopskih garnitura i izbjegavaju se izgradnja betonskih šahti. Andrijana Vasić, pomoćnica gradonačelnika Leskovca, istakla je da su ovi radovi od velikog značaja za meštane, kao i da će lokalna samouprava nastaviti sa ulaganjima ovog tipa. Da smo ovom zadatku posvećeni pokazuje činjenica da smo do sada uložili preko 750 miliona dinara u ovu oblast. I u budućem periodu nastavljamo istim tempom da ulažemo, da rekonstruišemo vodovodnu mrežu, ali i da izgrađujemo novu svuda gde nam uslovi to dozvoljavaju. Pored ovih radova, u narednom periodu vrlo brzo očekuje se početak radova na rekonstrukciji vodovodne mreže isto u ovom naselju u Bobišti u ulici Boračkoj. Vrednost investicije je 2,8 miliona, a dužina ulice je 200 metara. Rok za završetak radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u Vranjskoj ulici je 45 dana, a izvođač je preduzeće Invest Produkt iz Lebana. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović održao je radni sastanak sa predstavnicima Svetske banke, na kojem je bilo reči o javnom pozivu za sprovođenje programa energetske sanacije, o predlogu paketa programa iz ove oblasti koji će se realizovati u narednom periodu, kao i o izazovima koji očekuju lokalne samouprave u vezi sa tim. Gradonačelnik Cvetanović je predstavnike Svetske banke upoznao sa činjenicom da je Leskovac od 2017. godine krenuo intenzivnije da se bavi stvaranjem uslova za efikasno korišćenje energije i unapređenje energetske efikasnosti na lokalnom nivou. Sastanku su prisustvovali i članovi Komisije za realizaciju mera programa energetske sanacije, kao i predstavnici Odeljenja za društvene delatnosti gradske uprave. Po završetku sastanka, njegovi učesnici su obišli projekte sa konačne rang liste po osnovu javnog poziva za sprovođenje programa energetske sanacije. U nastavku panorame saznaćete šta savjetuju farmaceuti, u čemu treba voditi računa prilikom uzimanja vitamina, kada počinje ovogodišnji FAPOR, kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Od početka epidemije koronavirusa u apotekama se najviše prodaju vitamini i suplementi za jačanje imuniteta. Međutim, farmaceuti naglašavaju da je i prilikom uzimanja vitamina neophodno voditi računa o unetoj količini kako ne bi došlo do negativnih reakcija. Od vitamina najtraženije su D i C, a kada je reč o mineralima, najprodovaniji su cink i selen. Građani ih najčešće koriste za prevenciju, ali i za lečenje infekcija. Ipak, treba voditi računa o odabiru vitamina i minerala bez obzira na to što su deklarisani kao dodaci ishrani, a ne lekovi. Kod uzimanja ovih preparata jako je bitno da pacijenti vode računa o tome da li uzimaju neku hroničnu terapiju. To je jako bitno da ne bi došlo do interakcije tih lekova sa onim preparatima koji se koriste u terapiji osnovnih bolesti. Također, jako je bitno i količina preparata koja se uzima, zato što nije isto da li je pacijent dete ili je pacijent neka odrasla osoba ili je u pitanju stariji pacijent. Kao što je nedostatak vitamina loš za organizam, tako i unos prevelike količine može da izazove kontraefekat, objašnjava naša sagovornica. Više nije uvek i najbolje, odnosno bolje. Prevelika količina vitamina, čak i vitamina C, može izazvati jako ozbiljne neželjena dejstva, kao što su dijareje, kao što su u nekim slučajevima interakcije sa nekim lekovima koje pacijent hronično uzima, i to može dovesti do ozbiljnih neželjenih efekata, pa čak i hospitalizacije ili pogoršanja tog osnovnog stanja. Pre upotrebe najbolje je konsultovati se sa izabranim lekarom ili farmaceutom.
Predstavom Čorba od kanarinca u četvrtak 4. novembra u holu Leskovačkog kulturnog centra biće otvoren 9. festival amaterske pozorišne režije FAPOR, koji će trajati do 10. novembra. Organizator ove manifestacije je pomenuta ustanova kulture, a pokrovitelj je Ministarstvo kulture i informisanja i grad Leskovac. Prvog dana festivala zainteresovani će imati priliku i da pogledaju izložbu portreta profesionalnih glumaca i amatera, umetnika Bojana Nikolića iz Požarevca. U okviru pratećeg programa u petak će sa početkom od 18:30 biti održana i tribina u krupnom planu, čiji će gost biti glumac Miki Damjanović. Što se tiče glavnog programa, nakon selekcije gde se prijavilo 10 predstava, selektor je izabrao 5 predstava koji će učestvovati na festivalu. Tu su predstave iz Požarevca, Smederevske Palanke, Krnjeva, Jagodine. Međutim, već su nam 2 predstave zbog ove COVID situacije i njima pozitivnih članova otkazale, tako da subota i ponedeljak će biti projekcije na platnu, mi nećemo otkazivati projekcije, bit će snimak, tako da svako ko želi da vidi te predstave, moći će svakako da ih vidi, žiri će ocenjivati. Cena karte za predstavu Čorba od kanarinca iznosi 500 dinara, dok je za ostale ulaz besplatan uz obaveznu kartu koja se može preuzeti na blagajni Leskovačkog kulturnog centra. Poslednjeg dana festivala, 10. novembra, pobednicima će biti dodeljene nagrade. Što se tiče žirija, ove godine predsednik žirija biće Miroslav Benka, reditelj, a ostala 2 člana biće Miljana Gavrilović, glumica, i Predrag Pepi Smiljković, glumac. Oni će biti u žiriju. Selektor i ove godine bio Milodrag Dinulović, reditelj, i umetnički direktor FAPOR-a Dejan Tomčić, glumac iz Kruševačkog pozorišta. Tokom predstojećeg vikenda će u okviru FAPOR-a sa početkom od 12:00 biti održane i radionice na temu režije i produkcija u amaterskom pozorištu, koje će voditi Predrag Stojmenović, reditelj. A sada da vidimo kakvo nas vreme očekuje tokom narednih dana. U sredu pretežno oblačno, posle podne i noću mestimično sa kišom, uglavnom na jugozapadu, zapadu i severu. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 3 do 9, najviše od 15 do 21 stepen. Poboljšanje biometeorološke situacije biće za većinu hronično obolelih. Izvesna opreznost se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i pospanosti. U četvrtak u većem delu pretežno oblačno, na severozapadu i zapadu mestimično sa kišom. Na jugoistoku pretežno sunčano, vetar umeren, a u planinskim predelima jak i olujni. Minimalna temperatura od 8 do 16, maksimalna od 16 do 24 stepena. Još jednom pregled najvažnijih vesti koje su obeležile utorak 2. novembar. U krivičnim delima sa maloletnim učiniocima često se javljaju elementi nasilja i razbojništva, a sve češće su maloletnici uključeni u proizvodnju i promet opojnih droga. U Jablaničkom okrugu od 704 rezultata testiranja na virus korona sa pozitivnim nalazom 142. Nakon pune 2 godine u hramu Svetog Simeona Mirotočivog u Dubočici završeni podopolagački radovi sa finalnom izradom mozaika od 5 vrsta mermera. Detalje o ovim i o drugim informacijama možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste Panoramu televizije Leskovac. Hvala na pažnji, uživajte u ostatku večeri uz naš program.